Dobro večer svima i dobro nam došli na otvaranje, evo sada već 13. po redu, izložbe od izvornika do prijevoda. Ja neću puno oduljiti, ljeto nam se vratilo u grad, iako je ovdje u knjižnici lijepo i ugodno, ali neću vam oduzivati previše vremena. Riječ ću vrlo brzo prepustiti organizatorici ovog okruglog stola, moderatorici, sudionici, Andi Bukvić-Pažin, koja će vam onda se pozabaviti ovom temom večerašnjom. Dječja književnost nije dječja igra. Ja bih samo zapravo odradila onaj dio zahvala. U prvom redu zahvalila bih Željki Gorički koja zajedno sa Ksenijom Banović ovu našu izložbu organizira, odnosno prikuplja materijale i što je još vrlo važno, šalje izložbu u ostale gradove, u ostale hrvatske gradove, jer kao što znate, nakon gostovanja u knjižnici Bogdana Ogrizovića i gostovanja u Prečkom, naša izložba posjećuje sve veći broj gradova, što je vrlo važno za povećanje vidljivosti na prevodilačkog rada. Dakle, hvala Željki, hvala Kseniji koje sve češće uspijevaju organizirati i vrlo zanimljive okrugle stolove ili predstavljanja u sklopu gostovanja, tako da eto o izložbi se govori po cijeloj Hrvatskoj. Također zahvalila bih Franji Kišu na oblikovanju plakata i zahvalila bih onima bez kojih zapravo svega ovoga ne bi bilo, a to su članovi Društva književnih prevodilaca koji se svake godine u velikom broju odazivaju. Tako se ove godine prijavilo 36 prevoditelja i imamo 23 lijepa plakata. Potpora financijska dolazi od Gradskog ureda za kulturu kojem također zahvaljujemo što su prepoznali važnost cijelog projekta, a kao uvijek zahvaljujemo i knjižnici i čitaonici Bogdana Ogrizovića u kojoj se, evo mogla bih reći, osjećamo sada već i kod kuće jer zaista ugošćuju nas u svim za nas važnim prigodama. Toliko od mene i eto, prepuštam riječ Andi i njezinim gošćama. Čitanje u slobodno vrijeme čini vas pametnijim. Ljudi koji su čitali u slobodno vrijeme nađu bolje poslove i bolje zarađuju. Čitatelji su bolje informirani o aktualnim događanjima i to ih čini boljim građanima. Svi su ovi motivi razumni, ali oni nisu ono što mene pokreće. Da sutra doznam da su istraživanja koja su to pokazala bila manjkava i da od čitanja ne postajemo pametniji, svejedno bih htio da moja djeca čitaju. Želim da čitaju, jer smatram da čitanje omogućuje iskustva koja su nam bez čitanja nedostupna. Ima i drugih načina učenja, drugih načina da se razvije empatija, drugih načina da naučimo cijeniti ljepotu. Ali tekstura svih tih iskustava drukčija je kad čitamo. Želim da moja djeca imaju to iskustvo. Za mene je čitanje vrijednost, jednako kao što mi je to, recimo, iskrenost ili ljubav prema domovini. Ovo je bio citat Daniela Willinghama, koji to piše u svojoj odličnoj knjizi Raising Kids Who Read, znači kako odgojiti djecu koja čitaju, koja su čitatelji. I mislim da je ovo zapravo jedan dobar šlagvort da otvorimo ovaj okrugli stol koji će se baviti prijevodima dječje književnosti, ali nećemo krenuti od prijevoda, nego ćemo krenuti od dječje književnosti i govoriti o tome zašto je bitna iz svih aspekata, a ne samo onog prijevodnog. Zato vam želim dobar dan u svoje ime, a dobar dan želim i svojim gošćama. Sve nas ovdje zapravo veže i pokreće jedna misao da se slažemo oko toga da je dječja književnost iznimno bitna i da nekako zapravo subjektivno, strastveno to pokušavamo prenijeti dalje. Od nekih uskih krugova svojih obitelji pa onda dalje prema onima s kojima smo u kontaktu. I slažemo se oko toga da je čitanje bitno i da je bitno da se s tim čitanjem počne rano i da je bitno znati, to se meni osobno čini, da u nekom trenutku kad djeca odrastu čak i više nema nekog vremena za popravak, jer istraživanja pokazuju da djeca koja su strastveno čitala u osnovnoj školi i u srednjoj školi napuštaju te svoje čitateljske navike i često im se više nikad niti ne vrate. I to zapravo još važnijim čini tu odluku kakvu im književnost, kako napisanu, kako prevedenu, kako konstruiranu ponuditi u toj nekoj najranijoj dobi.
Fokus ovog okruglog stola, mada smo ga nazvali književnost za djecu, nije dječja igra, će biti primarno na slikovnicama, mada ćemo govoriti i o drugim vrstama književnosti za djecu, a razlogi tomu su mnogostruki i sve ćemo ih čuti zapravo. Malo ću o njima govoriti ja, a malo moje gošće. Čini mi se zapravo da kad se o slikovnicama radi, često se spominje da su one za djecu. Znači, slikovnice su za djecu, knjige za djecu su za djecu, odjeli knjižara i knjižnica za djecu su za djecu i u svemu tome onda zaboravljamo zapravo da i mi odrasli imamo s tim neke veze, da to dječje nije isključivo za djecu. Zaboravljamo da zapravo djeca ne pišu dječju književnost, nego je pišu i stvaraju odrasli koji je pomno promišljaju i ulažu veliki trud, napor, znanje, vještine, da to samo izgleda kao da je kratko i slatko, a zapravo velika dubina leži iza toga. I zato sam posebno sretna što mi ovdje nismo zaboravili, već smo se potrudili strukturirano odvojiti vrijeme i prostor za nešto što je za djecu, a nije dječje. I kao što sam rekla, svatko od nas ovdje za stolom ima to posebno zanimanje i ljubav prema dječjoj književnosti, poglavito onima za najraniju predčitalačku dob. Tako da bih onda sad napokon kratko predstavila svoje gošće. Prva meni s lijeva je Marija Otfranolić, doktorica književnosti, teoretičarka, članica udruge Blaberon, udruge za poticanje čitanja i kritičkog mišljenja, idejna začetnica projekta Laboratorija čitanja, sudionica Erasmus projekta, gdje između ostaloga aktivno čita u dječjim vrtićima. Znači, to je pravi terenski rad o kojem će nam Marija nešto malo više reći ili možda da nam već sada kaže. Znači, to aktivno čitanje u dječjim vrtićima. Koji je to projekt i kako to točno izgleda? Da, pa hvala lijepo što si me tako nahvalila. U sklopu udruge Blaberon ja sam pokrenula razne projekte za poticanje čitanja u dječjem vrtiću Medveščak. Moja prvotna motivacija je bila čitati maloj djeci, početi rano, jer sva istraživanja pokazuju da je važno početi rano. I to nakon što sam čitala sa srednjoškolskom dobi i sa studenticama na nižim godinama fakulteta i nakon što sam primijetila da imaju zapravo jako veliki problem sa vokabularom. U dječjem vrtiću Medveščak sam dočekali su me zapravo, omogućili su mi da razvijam razne projekte i s njima danas imali smo projekt Laboratorij čitanja 2 sezone i još uvijek imamo projekt Erasmus K2 Listen Talk Spell Act koji uključuje 5 zemalja partnera i kojim je zapravo razmjena dobre prakse, cilj i poboljšanje čitalačke pismenosti. Ja neću o tome dugo drviti, htjela bih samo reći za taj projekt, za oba ta projekta, jako pomno biram slikovnice i drago mi je zapravo da je ovo tema, zato što već godinama se bavim time da bi izabrala za djecu kvalitetne sadržaje. Primijetila sam da, bez obzira na dob koju se čita, djeca jako dobro znaju prepoznati kad je nešto dobro i kad je nešto usiljeno i kad nije dobro. Kad biram slikovnice, osobito mi je važan vokabular, zato jako gledam i prijevod. Kad gledam tekst, naravno prvo mora biti prilagođen dobi s kojom se čita, jer smo počeli čitati i u jaslicama koliko nam je dobro išlo. Kad gledam prijevod, ovo o čemu danas govorimo, važno mi je da tekst teče. To mi je važnije od toga da tekst prati izvornik i mislim zapravo da je to možda jako velika razlika između književnosti za odrasle i književnosti za malu djecu. Kad govorimo o slikovnicama, zapravo možemo na neki način govoriti o prepjevima. Manje je bitno da djeca tako i tako ne znaju kakav je bio izvornik. Prema tome, manje je bitno da prijevod prati izvornik nego da bude zaigran, da bude živahan, da se može bez problema čitati na glas, da teče. Recimo, tu bih
željela pohvaliti fantastične prijevode Ozrena Doležala, kod kojeg kad se čitaju njegovi tekstovi, onda klinci stvarno dišu sa tekstom, pjevaju sa tekstom i osjećaju sve te jezične nijanse i mislim da je to, mislim da je to neprocjenjiva kvaliteta. Dvije su tu važne stvari, neću, evo, još jako kratko. Dvije su važne stvari koje bih htjela reći da imaju, znači, za prijevod je jako važno za malu djecu, da ima što manje arhaizama, da ima što manje nepoznatih riječi, ali ono što bi trebalo biti u svakoj slikovnici, po meni svaka slikovnica bi trebala djeci ponuditi, i to je ono za čim ja tragam, neku specifičnu, neku lako pamtljivu riječ. Primijetila sam da djeca to strašno vole i to je nešto na što bi prevoditelji, recimo, možda trebali uzeti u obzir. Recimo, u slikovnici Ruša je slutila, već u naslovu imate to šta je neko slutio, pa sad šta to znači, to će ih jako zaintrigirati, ili uljuđeni vuk, već u naslovu imate tog uljuđenog vuka, pa što znači uljuđen, pa kako može biti sinonim i tako. I problem su i usiljene rime, ali mislim da sad ne trebam govoriti o tome. Sad je Marija zapravo ponudila sažetak okruglog stola, sve moje točke koje sam imala tu, ona je prošla, tako da ćemo se onda vraćati jednu po jednu, ali hvala, bilo je jako, jako informativno i obuhvatno. Zaboravila si spomenuti da si bila članica povjerenstva za izradu nacionalne strategije poticanja čitanja pri Ministarstvu kulture, a to je inače nešto što veže sve tri moje gošće. Nisam ih birala po tom ključu, ali kad sam sastavljala ove kratke bilješke za biografije, onda sam primijetila zapravo da su sve tri sudjelovale u tom hvale vrijednom pothvatu koji ne znamo točno kako je završio, a to nam nije ni, a znamo, dobro, onda ćemo nešto i o tome čuti. Nije završio, dobro, work in progress onda. Hvala Marija. Emica Kalođara-Rogić, dobro nam došli, vi ste nam prvi put ovdje gošća, nadam se ne i posljednji. Vi ste zaposleni u školskoj knjizi od 2008. kao urednica za hrvatski jezik i strana izdanja, a uz udžbenički program godišnje uredite 20 do 30 naslova za djecu, kako ste mi rekli. Strastvena ste kolekcionarka slikovnica, što me posebno zainteresiralo, zato što sam zapravo htjela primarno otvoriti ovu raspravu s tim nečim onako subjektivnim, u smislu što vam slikovnice osobno znače, predstavljaju, a onda i što slikovnice znače u sveobuhvatnom, zapravo ne sveobuhvatnom, ali vrlo obuhvatnom nakladničkom programu jedne velike nakladničke kuće kao što je Školska knjiga. Hvala Anda, sve vas srdečno pozdravljam. Ljubav prema dječjoj knjizi zapravo započela ovako malo ozbiljnije 2002. godine na sajmu knjiga u Parizu, Salon du Livre de la Jeunesse u Saint-Denis. I to je bilo onako jedno čudesno iskustvo, zato što čovjek čita slikovnice, izložen je slikovnicama i nekakvom tipu ilustracija kao dijete, i onda kad se time ne bavite, a nisam se bavila time dotad, onda imate jednu rupu u tome što sve nastaje u nekakvih 30 godina. I dakle, te 2002. godine, prvi put sam bila na tom sajmu i to mi je apsolutno otvorilo oči za sve što se tiče dječje knjige. Dakle, to je jedan mali sajam, isključivo za francuske izdavače, i ono što je bilo čudesno, to su bile ilustracije, priče, vrste priča, humor, način na koji komuniciraju sa djecom kada je riječ o knjizi. Dakle, to je jedan vrlo živ sajam gdje djeca sudjeluju u predstavljanjima, u direktnim kontaktima sa autorima, i predstavlja se jedno blago zapravo kad je riječ o dječjoj knjizi. I to mi je nekako, tad sam se zaljubila u dječju knjigu, i kad sam se vratila u Hrvatsku, onda mi je bilo, onda sam jako htjela da nekako u Školskoj knjizi, koja je velika izdavačka kuća, što više takvih nekakvih knjiga uspijemo učiniti i pripremiti za hrvatsko tržište. I evo, mislim da sada sa ovim programom, koji evo zadnjih nekoliko godina na njemu intenzivno radim, imamo sada već jedno 70-ak knjiga godišnje, ne uređujem samo ja knjigu, uređuju i moje kolegice iz Školske knjige, ali najčešće ih biram, tako da evo, to je jedna produkcija koju veliki izdavač može sebi nekako omogućiti i dopustiti. Kako biram knjige? Biram knjige, to mora biti ono ljubav na prvi pogled.
da su se odmah u knjigu zaljubite kad je vidite, a onda krene ono naravno temeljito iščitavanje sadržaja, zatim tražim dobrog prevoditelja, lektora, korektora, sve one ljude koji moraju dobro odraditi svoj posao u lancu knjige da bismo imali kvalitetnu slikovnicu na kraju. O svim tim komponentama ćemo ovaj malo poslije detaljnije, posebno ovoj prevoditeljskoj, a zanemarila sam Laru Helbling-Matković, čestu gošću našu ovdje, aktivnu članicu Društva hrvatskih književnih prevoditeljica, književnu prevoditeljicu s dugim stažem i bogatim uredničkim iskustvom kojim se ona zapravo rijetko, prerijetko hvali, kao što se rijetko hvali svojim praktičnim iskustvom i orijentaciji ka poticanju čitanja. Znači, ne samo da si bila članica te radne skupine za izradu nacionalne strategije za poticanje čitanja, nego si imala još dosta projekata koji su bili praktično orijentirani ka poticanju čitanja. Ja bih ovdje htjela, Marija je spomenula Ozrena. Ozren je inače jedan od prevoditelja, u ovom slučaju članova Društva hrvatskih književnih prevodilaca, koji je uključen, odnosno istaknut na časnoj listi IBI-a. IBI je Međunarodno vijeće za dječju knjigu, a i Lara je isto na časnoj listi IBI-a za prijevod 2010. godine, to bilo, jel tako, imam tu zabilježeno, znači Olivin ocean u izdanju Algoritma. Zanima me, Lara, prvo vezano uz ovo tvoje uredničko iskustvo. Ja sam prvi tvoj urednički pothvat srela kad sam naišla na nešto što ja u svojoj glavi zovem alternativnom lektirom, koja nije zaživjela kao lektira. To je bilo 9 sjajnih dječjih romana u izdanju Novog Libera i EPH, koji su, znači, Kotač na školi je recimo moj omiljeni. I to je zapravo nešto što je trebalo pokazati kako književnost u lektiri nije samo nacionalna, znači naša hrvatska, i plus još nešto s engleskog govornog područja, eventualno što se jako puno čita, već da postoji velika širina raznih drugih nacionalnih književnosti, da postoji nešto što je u jednom svom sjajnom tekstu u kojem se bavila baš ovom edicijom Nataša Govedić istaknula, one weltliteraturu pravom Goethe-ovskom smislu, gdje su zapravo uključene kulture, jezici, ne samo veliki, nego i mali, i svega toga zapravo školska djeca, mladi ljudi mogu jako puno toga naučiti. Ali to je nekako, čini mi se, prošlo previše ispod radara, možda je to samo moj dojam, ali onda nakon toga si sličnu stvar napravila u Art Trezoru sa edicijom Mali medvjed, znači sličan princip, ali ovaj put se radilo o slikovnicama. Pa daj nam malo reci nešto o tome, jer sam te sad podsjetila na neku fazu koju nisi očekivala. Dapače, dobar dan. Evo, danas sam provela barem 20 minuta pišući svom jednom starom prijatelju koji ima dvije djevojčice od 10 i od 7,5 godina. Molio me da mu sad za ferije dam neki popis što bi on svojim kćerima čitao. I provela sam tako jedno, kažem, 10, 15, 20 minuta smišljajući što bi mu sve preporučila. Uglavnom nisam došla ni blizu kraja tog popisa. Mislim da mu je bilo sasvim dovoljno onih 500 koje sam nabrojala. Ali u tom je bio zapravo i cijeli vic, da u trenutku kada je Slavko Goldstein u Novom Liberu meni ponudio tu mogućnost da izaberem 10 zbilja vrhunskih knjiga za djecu, ja sam prvo pala u nesvijest da uopće postoji urednik koji na tako nešto misli. Dakle, 10 vrhunskih knjiga za djecu, da uopće to bude biblioteka, to me već očaralo. I onda sam, germanist kakav jesam, sjela uz nekoliko raznih izvora pregleda dječje književnosti kroz desetljeća i ustanovila da je zapravo kod nas užasno malo toga prevedeno sa jezika koji nisu njemački, francuski i engleski. I da su zapravo svi ti prijevodi iz nekog mog djetinjstva, da ti prijevodi nisu pofriškani, da ti prijevodi nisu obnovljeni, recimo oni vrhovi svjetske književnosti koji su u jednom času bili jedan projekt za odrasle, tih vrhova svjetske književnosti, su ipak u nekom času ustanovili da su neki tekstovi zastarjeli. Pa su ih išli malo restaurirati ili su naručili novi prijevod ili su malo to prilagodili recimo suvremenom pravopisu ili nešto. Ali jako puno tih dječjih knjiga u danom času, a radi se o 2000
trećoj, četvrtoj godini, gdje zapravo su bili zastarjeli tekstovi u svim smislovima, ne u smislu da je možda to dosadno djeci čitati, nego da jednostavno i pravopisno, i po oblikovanju knjige, i ilustracije, i sve je bilo nekako jako moje djetinjstvo. Jednostavno su sasvim se, ono, i estetika se promijenila u međuvremenu, čisto ono kad čovjek gleda ilustraciju. Ne? I onda sam izabrala tih 9, nismo došli do 10. zato što nam se u međuvremenu jedna izvanserijska još upetljala, imali smo budžet za 10 knjiga i nekako smo mislili da je možda ta 10. izvanserijska važnija od 10. u toj dječjoj biblioteci, a to je bio Dječak u prugastoj pižami. Sve te knjige koje smo na kraju uvrstili, osim Vještica Roalda Dahla i Nepobjedive 11-orke, su bile knjige koje su prvi puta prevedene na hrvatski. Nepobjediva 11-orka je prevedena 29. i 50. nekoje godine i shvatili smo da nije bila prevedena po izvorniku, nego zapravo prepričana, pa smo tražili prijevod koji prati izvornik i Vještice smo jednostavno ponovno izdali, koje je nekada davno objavilo Znanje, u prijevodu Nike Radić, naše vrlo poznate video umjetnice, ne prevoditeljice, ali vrlo duhovit prijevod i vrlo zgodan, pa smo eto i to uvrstili. Pregled je raznovrstan u smislu da je bilo tu i stoljeća, odnosno prikaza raznih vremena, kao što je recimo jedna koja je potpuno potonula ispod radara, a to je predivan prijevod Vlatke Valentić o primalji u srednjem vijeku. Knjiga za djecu. Tako da, evo, preporučujem da se malo pozabavite možda s tim temama, ali ono što si me pitala o slikovnicama, zašto sam došla na slikovnice, sam isto tako našla rupu. U jednom času, gledajući što se nudi, jer sam tada prevodila slikovnice za Algoritam i uređivala dio njihove mladenačke biblioteke, svašta mi je prolazilo kroz ruke i gledala sam šta drugi objavljaju i tako dalje. I onda smo zapravo ustanovili da je dosta, mislim, kad oduzmete onaj konfekcijski dio uvelak, šljokice i to, da ostane vrlo, vrlo malo slikovnica koje zapravo temeljito prerađuju neku temu, koje su lijepo ilustrirane, da su to umjetnički opravdane ilustracije, da je to jedan sretan spoj tog teksta i ilustracije i tako dalje. U danom času, dakle, govorim sad, u međuvremenu je situacija drukčija, svašta se lijepo ga počelo proizvoditi. I onda su jadni uredniki, odnosno likovni urednik i direktorica Art Trezora nadrapali jer me poznaju, pa sam njih molila da razmisle o tome da oni to objavljuju, jer sam vidjela njihove likovne monografije koje su prekrasne i gdje su, ono, mislim, zbilja kvalitetne knjige, pa sam si nekako zamišljala da bi baš bilo lijepo da evo i te slikovnice izgledaju tako kvalitetno i kao prave knjige za odrasle. I tako smo počeli. U međuvremenu smo objavili 11, a upravo se krčkaju još 3. Eto. Znači oko 10-ke se to vrti. 9, 11, 12. Dobro, sad kad si spomenula da se pojavila rupa, meni je sinulo zapravo da tako kad se pojavi rupa, često se rupe pojave, ali se onda dogodi da se rupe popunjavaju priručnim materijalima i popunjavaju se samo da bi se popunile. Na što mislim kad to kažem? Mislim zapravo da kad se ukaže potreba, želja, bilo komercijalna, bilo nekakva estetska, da se nešto što je dostupno na stranom tržištu ponudi na našem tržištu, onda mnogi zakažu pri izboru osobe koja bi to trebala prenijeti na hrvatski jezik. Pa me sad malo ukratko, prije nego što Emicu upitam o tome i prije nego što mi Marija malo elaborira ovo što je već istaknula, kad već s tobom razgovaram, obje te biblioteke, znači kako ova alternativna lektira, ako je smijem tako zvati, tako i slikovnice iz biblioteke Mali medvjed, imaju pomno odabrane prevoditelje koji su istaknuti na koricama, uglavnom spomenuti, mahom članovi Društva hrvatskih književnih prevodilaca.
Da, naravno, budući da sam birala knjige gdje je meni jedna od najvažnijih komponenta je tekst, nije mi bilo svejedno ko će taj tekst prenijeti u hrvatski. Naravno, budući da jesam član društva, da mi je bilo logično tražiti među članovima društva nekoga ko bi to preveo. Ali nije ni svatko za to da prevodi dječju književnost. Dakle, vi možete imati vrhunskog prevoditelja, izbilja mu ništa, inače ne fali, ali jednostavno nema uho za dječje ili nije zainteresiran /a. A ono što je zapravo najveća, po mojem nekako, kako bih rekla, zločin dotičnih ljudi koji misle da je to dječja igra, da je to totalno bez veze, da je to nešto što im neće donijeti prestiž, da je to nešto što se može napraviti u pola sata i da je to zapravo nebitno što će se napisati jer su to mala djeca. Znači to ponižavanje inteligencije male djece i ponižavanje njihovih roditelja itd. tu ima i među prevoditeljima takvih. Na sreću nisu, većina ih nije takva, ali evo recimo kad smo već spomenuli Ozrena koji mora da se mu jako štuca, ali na moru je pa opće neću, ni mi ga je žal. Dakle, Ozren je dobio i našu nagradu za Josipa Tabaka za prevođenje dječje književnosti, ali ne samo on, nego i Ivan Zorić i Željka Črnok. Dakle, mi zaista pokušavamo vidjeti ko je taj netko ko se time bavi dosljedno, pametno, da uloži svoju energiju i trud. Evo, gledam u Petru Matić cijelo vrijeme jer mi je i ona tu među tim prevoditeljima. Dakle, to su ljudi koji ne misle da je dijete tupavo, da je dijete neobrazovano, jer ako ćemo pravo, djeca su zapravo, pogotovo školska, trenutačno najmisaonija, recimo, jel? Zato što se bave sa jednim rasponom tema s kojim se mi više kao fah idioti jednog dana ne bavimo, jer se bavimo samo tom svojom nekom znanošću ili nečime. Dakle, oni su svestrani, oni čitaju u raznim medijima, oni ne križaju automatski, ne znam, strip i grafički roman zato što je to bez veze i tako dalje. Dakle, djeca će uzeti u ruku sve i biti znatiželjna i pokazivati veću inteligenciju u tom odabiru neki puta nego njihovi nadležni. I mislim da je tu jako važno, evo, baš ovo što si ti govorila o pitkosti teksta. Dakle, mislim, mi ne volimo inače da se tekst uspoređuje s ovim gastronomskim nekim pitak, buke, dobar i ne znam šta. Ali volimo kad se taj tekst zaista na glas može pročitati. To je užasno teško postići, a to je zapravo ono što ćemo mi raditi. Jer kod predškolske djece ili djece koje još nisu samostalni čitatelji, roditelj, odgajatelj, bilo ko, baka, deda, mislim, neko svakako sudjeluje u tom procesu čitanja. I sad ako vi svakih 5 minuta zapinjete i nemate vremena niti više energije raditi one glasove koji su potrebni da se to čita, onda je zapravo knjiga propala. Da, upravo ovo što si spomenula je bilo i u opisu okruglog stola zašto smo se odlučili baš razgovarati na ovu temu. Ta marginalizacija dječje književnosti, poglavito slikovnica, implikacije prevoditeljske su te, ima jako malo rečenica, to se može na brzinu i može bilo ko. Sad smo čuli razloge zbog kojih to nije tako, čućemo ih još, pitat ću Jemicu i Mariju, ali bi prije toga htjela istaknuti nešto što si ti već, Lara, natuknula, a to je da slikovnica nije samo tekst. Slikovnica je multimedijalno umjetničko djelo, znači govorimo o kvalitetnoj slikovnici koja je dobro strukturirana, pomno promišljena, u kojoj slika razgovara s tekstom. Nemoguće je ekstrahirati tekst, poslati ga prevoditelju i reći molim vas prevedite, isporučite mi prijevod. To je nemoguće i to nitko ni ne radi. Ali vrlo često kad se govori o gotovom proizvodu i kad se procjenjuje ili kvaliteta prijevoda, ili zahtjevnost prijevoda, ili uložena količina vremena, vrlo često jako krivo, to je na brzinu. To nipošto nije na brzinu jer autor to posve sigurno nije na brzinu napisao. Kad su potrebne godine da se napravi dobra slikovnica, o tome svjedoče mnogi poznati autori,
velikih klasika, znači da se napiše i tekst. I treba znati jako puno da se kaže jako malo i treba napisati jako puno da se u konačnici napiše nešto jako malo što ima ovaj određene i pedagoške, ali i estetske vrijednosti što se od dobre slikovnice očekuje. Emice čuli smo od Lare, ona je prevoditeljica, pa se onda ravnala osim svim ovim načelima nekakvim osobnim preferencijama, osobnim stavom prema književnosti, još i ovim nekakvim stručnim premisama u odabiru prevoditelja. Istaknula je to da ne mora značiti, naravno, da je kvalitetan, nagrađivani prevoditelj u jednom žanru, u jednom formatu, sjajan i odličan i s velikim senzibilitetom za dječju književnost. Pa me zanima što vi imate reći na to i zanima me, recimo, evo da postavim konkretnije pitanje, kad izaberete tako jednu sjajnu slikovnicu u koju se zaljubite na prvi pogled i postignete to da vaša kuća pristane objaviti je, kako birate prevoditelje? Koga zovete prvog? Na temelju kojih kriterija? Igram na sigurno. Zovem Petru Matić kada je riječ o prevođenju pjesmica i duhovitih knjiga kao što je Tom Gates. Petra briljantno prevodi pjesmice. Dakle, te rime su nevjerojatne, svaki put se smijem na glas kad čitam njezine prijevode, dakle to je, Petra, hvala ti puno na cijelom serijalu koji si za nas prevela. Sad su već na 16. nastavku, tako da ćemo još dugo surađivati. Zovem Ivana Zorića, zovem Vlatku Valentić i dakle ljude koji su doista vrsni prevoditelji za dječju knjigu. Tu i tamo damo priliku i nekim mlađim prevoditeljima, ali u principu sve počinje sa dobrim prevoditeljem. Ako je prijevod loš, onda nema ni lektora, ni urednika koji to može spasiti. Ja? I to je ono što nam je bitno. Dakle, najprije dobar prevoditelj. Mi smo sad, jedan dio našeg nakladničkog programa nisu književni tekstovi za djecu, to su slikovnice koje su više nekakva publicistika i ne književni. Zašto smo se odlučili za to? Zato što imam tu sreću ili nesreću pratiti sve promjene koje se događaju sa kurikulumom, što se događa sa obrazovnim sustavom, koji su to sadržaji koji se nude, odnosno ne nude djeci. Pa recimo, čini mi se da je veliki nedostatak što je glazbena i likovna kultura sada svedena na jedan sat tjedno. Jednostavno se ne stigne se razvijati publika, ne stigne se razvijati senzibilitet kod djece za glazbenu i likovnu umjetnost. I onda smo nastavili to kompenzirati kroz slikovnice koje baš uče kako slušati, uče kako gledati, kako crtati, upoznaju ih sa nekakvim drugim kulturama i tako dalje. I tu nam je onda jako važno da uz dobrog prevoditelja imamo i dobru redakturu stručnu. Dakle, evo, za naše kukce, mislim, kao što smo rekli, književnost za malu djecu i svi materijali za malu djecu moraju biti iznimno, iznimno kvalitetni. Pa onda, dakle, i te naše kukce, redakturu radi doktorica znanosti sa PMF-a, profesorica Jelaska, ili doktorica Maja Novosel, koja je isto sa PMF-a u Zagrebu. Dakle, na taj način treba pristupiti tekstu za djecu. A recite mi, ovako jedna hipotetska situacija, zapravo nije hipotetska, ali ja napravim prijevod probni i za djecu, nekakva slikovnica, i pošaljem uredniku ili urednici i oni meni kažu da to nije dobro. I ne objasne zašto nije dobro, nego jednostavno kažu da su se odlučili za nekog drugog za taj tekst. I sad mene zanima, vama se vjerojatno nešto tako dogodilo, nekad, često, rijetko, nije bitno. Kad takvo nešto napravite, koji kriteriji stoje iza te vaše odluke? Nekad je prijevod toliko loš da nema spasa. I jednostavno pokušamo onako nježno objasniti da ne možemo stajati iza tog prijevoda. Moramo odbiti i tu nema spasa kad je nešto od početka loše i promašeno. I nažalost imamo i takve prevoditelje koji nam pošalju prijevode koji mi se čini kao da su samo kroz Google Translator prošli tekst i da su nam tako to poslali, i evo,
to bi bile to dakle konstrukcije koje niti malo ne odgovaraju duhu hrvatskog jezika, to je potpuno promašene neke igre riječi koje su doslovno prevedene i tako dalje. U tom slučaju im se, mislim, zahvalimo i se, da. Marija, ti si već spomenula ukratko, budući da čitaš djeci na glas, što je jako bitno, to smo već spomenuli, znači koliko je bitno da ta književnost za ranu čitateljsku, odnosno predčitalačku dob bude kvalitetno prevedena, ali da se može naglas izgovoriti, jer to djeca ne čitaju sama, već im čitaju roditelji, tako da je to jedan vjerojatno od glavnih kriterija po kojima vidiš da je prijevod dobar ili loš. Također treba spomenuti da Marija čita djeci u skupinama, što je posve drugčije iskustvo nego kad čitate sa vlastitim djetetom jednim ili dvoje u nekakvom kućnom okruženju. Znači, tu je doista bitno da radi s kvalitetnim alatom, ajmo to tako nazvati, pritom ne mislim ništa negativno, već dapače onako nekakav pedagoški alat u najboljem mogućem smislu te riječi. Pa daj mi ti, molim te, reci onda ovo isto što sam Emicu pitala, pa će se onda Lara nadovezati. Znači, po čemu vidiš da je prijevod neadekvatan? Joj, da, pa to je stvarno dobro pitanje. Da, mislim da je ovo što je Emica rekla, jako često je prijevod doslovan, tako da ja mogu vidjeti konstrukciju koja nije hrvatska konstrukcija. Jako često je jezik takav da nije djeci blizak, išavši, ušavši, ušavši u dućan, rekao je ovo ili ono. To nekad ti arhaizmi mogu funkcionirati, ne smije ih biti puno, ali obično oni ne funkcioniraju dobro i naprosto ih djeca ne shvate. I sad ovo što si rekla, to je jako važno. Sasvim je drugo kad imaš jedno dijete u krilu i kad ti njemu čitaš, onda možeš si dozvoliti i puno više nepoznatih riječi i možeš ih u hodu objašnjavati i tako. Kad imaš ispred sebe 20 ili 15 djece, onda naprosto, s time imam jako puno iskustva, moraš držati njihovu pažnju. A njihovu pažnju držiš jednim obično ritmom. I to isto, neke slikovnice nemaju ritam. A postoje onda opet i one slikovnice koje se ti spomenula, koje nemaju priču, kao recimo kukci, i one se mogu prepričati, ali onda je to, onda je to zapravo prepričavanje. Još sam samo htjela reći to što se tiče prepričavanja. Znači, tu imam nekakav dvojni odnos prema prepričavanju. Ja kad čitam djeci, kad odaberem slikovnicu i zaključim da je ta slikovnica dobra, onda često je zapravo, dođem u neko iskušenje da je djeci direktno prepjevam. Znači i to je isto puno lakše s jednim djetetom i nije to jako velika odgovornost. Jer ja zapravo uvijek razmišljam o tome da te slikovnice koje čitam u dječjem vrtiću, ja njih istovremeno preporučujem i roditeljima. I onda razmišljam o tome hoće li oni to znati na taj način prepjevati. Mislim, ja se time jako puno bavim i trošim u to jako puno vremena. Nije za očekivati da će ljudi niti utrošiti toliko vremena, niti da su to kadri. Ti trebaš biti, trebaš imati taj mozak koji prati taj jezik. Ne mislim da to se sve vježba, to se radi vježbom. Tako da ja recimo mogu reći iz svog iskustva, ja sam sklonija onda ne preporučiti takvu slikovnicu za koju mislim da je dobra, ali mislim da naprosto i roditelji ne bi znali se s njome nositi, a jako je važno uvijek preporučiti dobar sadržaj, jer ja se uvijek razmišljam o tome, ako sam tri puta preporučila slikovnicu koja kod roditelja nije uspjela, mislim, dijete četvrti put više neće biti zainteresirano za čitanje. Mislim, trebamo razmišljati o tome da svaki put ponudimo dobar sadržaj. Dobro preveden sadržaj, da to ponovimo, jer to je kao neka tema oko koje se vrtimo. Lara, vidim da jedva čekaš dat svoj doprinos. Malo bih recimo bacila jedno malo drugče svjetlo na ovo. Naime,
Ne bih se sasvim složila s time da nije dobro uključivati arhaizme, odnosno neke starije gramatičke kategorije ili lijepe rečenice na hrvatskom. Ja shvaćam što ti želiš reći. Dakle, razumijemo se odmah. Ali želim reći da isto tako dječja književnost, osim što je lijepa, osim što je ugodno s dekecom i kakaom čitati djetetu i tako dalje, ima i svoju obrazovnu, odgojnu funkciju u jeziku. Ne samo u ovim svim drugim, nego u jeziku. Dakle, dijete koje danas čita jednostavan tekst, sutra malo kompliciraniji, prek sutra još neke nove riječi, prek sutra naše pisce, koje mi je drago vidjeti ovdje, za djecu i tako dalje. Dakle, dijete koje raste zajedno sa štivom će jednog dana biti akademski obrazovano, dakle, bez poteškoća akademski obrazovano biće, koje će razumjeti velike komade teksta, koje će ga znati interpretirati i koje neće imati strah od tih tekstova, zato što mu se sad tu javlja nekakva nepoznata riječ, jer je čitanje način usvajanja nepoznatih riječi. Dakle, to je jedna od osnovnih funkcija čitanja. Znači, podilaziti djeci na taj način da im uvijek olakšavamo stvar, podilaziti roditeljima da im uvijek olakšavamo stvar, tu sam veliki protivnik. Ja volim silno podvaliti riječi u prijevode koje su teške i koje su nepoznate i znam da me uvijek urednici onak dođu sa nekim papirom i upitnim izrazom. Ja kažem, sam ti to daj. Pa su se tako uvukle koje kakve riječi za koje nisam dobila primjedbe poslije od čitatelja. Sad, ja imam dojam da ljudi koji zapnu na nečemu i to ih zainteresira, da će se potruditi da to i doznaju što znači. Ili će možda da pače djetetu čak biti ugodno čuti da ni mama i tata ne znaju šta to znači. To je isto jako poučno, moram vam reći. Dakle, sad smo razgovarale malo prije, još prije tribine, o raznim tako riječima koje bi bilo zgodno ubaciti, pa je tako u Mifi, koju inače sam donijela kao primjer ne najsretnije prevedenih knjiga, sam ipak donijela jednu u kojoj se spominje riječ strelimice. Što mi je baš jako lijepo da se u jednom tekstu koji je vrlo jednostavan i za vrlo malu djecu upotrijebi jedna tako zgodna riječ koja zapravo puno nosi i ritma i tona i značenja i tu se sad možemo svašta razgovarati o tome što znači strelimice i je li pametno strelimice juriti niz brijeg i tako dalje. Jel? Znači, mislim da to ne bismo, ali da samo kažem što je za mene loš prijevod. Dakle, na stranu, ja mislim da ako izuzmemo Google Translate i ljude, ono što ja kažem, ljude s ceste, dakle ono, mali od rođe koji zna engleski, jel? Dakle, kad te ljude izuzmemo, kad uzmemo ljude kojima je to posao, koji su profesionalni prevoditelji, jer o ovim drugima uopće ne želim razgovarati. Dakle, ako uzmemo ljude kojima je to posao, koji smatraju da se to može napraviti u pola sata, oni će vjerojatno predat prijevod koji meni nije zadovoljavajući. Taj prijevod će biti gramatički, morfološki i koje kako korektan. Ne kažem, jesu to obrazovani ljudi koji znaju svoj jezik. Ali hoće li taj tekst nužno odgovarati slici? Hoće li prevoditelj koji napravi nešto u pola sata primijetiti da na slici postoji onaj jedan mali čmrčak koji se pojavljuje u tekstu, ali evo, on ga nije vidio na slici? Ili recimo, hoće li shvatiti da mu lik nema određen rod, da se ne zna je li curica ili dečko? I da se to iz engleskog isto tako ne vidi, a da se ne vidi ni iz ilustracije. A recimo je prevoditelj vrlo ovako heteronormativan, pa će automatski, zato što se radi o osjećajima, tvrdi da je djevojčica, a zato što se radi o autićima, tvrdi da je dečko. Ili recimo, hoće li silovati stihove, zato da bude brže gotovo, ili zato što jednostavno ne zna prevoditi stihove kao Ivan Zorić i Petra Matić, i tako dalje. Dakle, radi se tu i o jednom spoju, dakle, inteligencije, perceptivnosti, odmaka od teksta u smislu da prevedemo, pa onda malo razmislimo, pa se prošećemo po kvartu, pa se vratimo, pa gledamo jesmo li pogodili tu sliku. Evo, ja zbilja imam
što vole naši ovi sportski komentatori reći, dosta utakmica u nogama, pa sam uspjela zamijeniti prugice i točkice dok me urednica nije upozorila da su prugice lijevo, a točkice desno. Ali meni baš pasalo točkice za rimu, ali evo, onda sam morala promijeniti dva stiha. Da sam to nabrala u 5 minuta i da urednik nije pročitao, izašlo bi, jel? Znači, vrijeme, nek se paca, nek se cmari, nek urednik pogleda, nek pogleda lektor, nek pogleda korektor. Svi su oni naši najbolji prijatelji kad znaju raditi svoj posao. Samo kratak komentar, ovo što si rekla da te ne zanimaju ljudi koji se ne bave jezikom profesionalno, ljudi koji su, ne znam, eto tako se nekako našli u tom prevođenju slikovnica, to je dobro zapravo da si to tako ograničila, ali ja razmišljam o nekakvim zapravo vrhovima književnosti za djecu koji su upropašteni od strane ljudi koji su mislili, koji se ne bave profesionalno jezikom, a koji su mislili da su dorasli tako nečem. Evo, u zadnje vrijeme se bavim dosta s Janošem, to je znači klasik njemačke književnosti i moje djeca to jako vole. Ja sam sad naručila njemačko izdanje Janoša i čitam i prevodim direktno jer je hrvatsko, znači prekrasno, vrlo zapravo odgovara ilustracija i format ovom njemačkom izdanju, to je nečitljivo i negledljivo. Znači, što je loš prijevod? Loš prijevod je prepun materijalnih pogrešaka, prepun pogrešnih registara, prepun doslovnih prijevoda. Znači, to na onoj vrlo, vrlo nekakvoj elementarnoj razini na kojoj rušimo studente prve godine bilo koje filologije koji ne prepoznaju takve stvari i kad se tako nešto onda objavi, prodaje, kupuje, posuđuje. I zato mislim da je jako bitno govoriti o slikovnicama, o književnosti za djecu što više odraslima i roditeljima da znaju zapravo što kupuju i što posuđuju. Jer to je nešto što je u rangu, ne volim govoriti o knjigama kao o robi, jer knjiga nije kao svaka druga roba, mada se vrlo često tako tretira, ali u ovom kontekstu nekakve tržišne ekonomije, to je roba s greškom. To je doslovce roba s greškom koja se prodaje, kupuje, dotiskava jedno izdanje, drugo izdanje, treće izdanje. I to je zapravo onako, mislim, bit ću jako gruba, ali svojevrstan kulturocid kad se radi tako o nekakvim vrlo, vrlo vrijednim, zapravo kanonskim dijelima konkretno ove dječje književnosti. Ima tu još primjera koje mi padaju na pamet, ali ovo nije tribina o tome. Nadam se da ćemo jednu i takvu konkretnu radionicu napraviti. Htjela sam pitati ovo. Znači, u kontekstu, Lara je sad rekla, u kontekstu vremena koje treba uložiti, kako se tome vrlo često površno pristupa, mi ovdje smo svi svjesni da to nije površan posao i da 10 rečenica ili 10 stihova može biti jako zahtjevan posao, da je dobro to pustiti, da se odmori, da se paca, čitati na glas, isto tako, roman ne možete pročitati na glas, ali možete doista slikovnicu ili neko malo kraće djelo za djecu koje će biti namijenjeno čitanju na glas, to doista svaki prevoditelj može i trebao bi pokušati pročitati na glas pa da se onda izbjegnu ovi problemi sa ritmom, sa rimom, s izborom riječi i slično. Ali slikovnica se i dalje nekako, imam osjećaj, kod većine nakladnika klasificira isključivo kao tekst. To se vidi po autorskim ugovorima i to se vidi po brojanju kartica koje je zapravo kod većine nakladnika identično onom koje je kod većih proznih dijela. Ja sam o tom razmišljala u kontekstu recimo onog što sam spomenula multimedijalnog dijela, znači nečega gdje tekst sam ne funkcionira. I onda mi odmah pada na pamet usporedba sa audiovizualnim prevođenjem, gdje imate doduše sliku koja se miče, ovdje imate statičnu sliku, ali je taj suodnos slike i teksta jako bitan. Film kad prevodite, onda se ne broje kartice, nego se broje titlovi ili minutaža filma. Kad prevodite poeziju, koja nema popratne ilustracije vrlo često, ali se tretira kao taj neki poseban format, tu se isto, da spomenem tu prostu riječ novac, ili možda da izbjegnem kartica, ne računa se kartica, nego se računa po retku, po stihu. Tako da me zanima, to je sad uvijek onako jedno zakučasto pitanje, svi smo to nekako zapleteni u to kolo gdje bi htjeli više, a ne možemo više, pa pristajemo na manje, pa se nadamo da će biti više, ali konkretno, evo, Emice, kako se to tretira u vašoj nakladničkoj kući i što mislite općenito o toj problematici? Čuli smo sada koliko je god kratko, nije lako, vrijeme je potrebno.
Teško pitanje. Ovo što ste malo prije spomenuli, dakle, odnos slike, teksta. Kad je riječ o slikovnici, onda je autorski dio je ilustratora i autora teksta 50-50% i tako se to i regulira kada je riječ o autorskim dijelima. A ovdje kada je riječ o prijevodu neke strane slikovnice za koju dakle, plaćamo prava stranim autorima, a troškove prijevoda su naši, onda nastojimo nekako, kad je riječ ovako o nekakve slikovnice od par rečenica, to nagraditi na drugi način. Dakle, ne broji se kartice jer to ne bi imalo nikakvog smisla, ali ove knjige koje smo radili imaju više teksta, tako da je nije bio problem, ali možda sad uz ove koje pripremamo gdje je manje teksta, onda ćemo to regulirati na drugi način. Dakle, od slučaja do slučaja, naravno. Jel? Daćemo vrijeme za pitanja, ja ću vrlo brzo ću završiti. Znači, dobro, mislim da je zapravo dobro da smo to stavili na stol i ovu usporedbu recimo s drugim formatima, audiovizualnim, poezijom i slično, čisto onako da se uzme, jer znam da se vrlo često zapravo kod navođenja autora i domaćih i stranih slikovnica ilustratori se vrlo često zaborave. Što isto tako nije, ja zapravo vidim vrlo često da se ilustratori nađu u poziciji koju ja prepoznajem kao prevoditeljsku. Autori smo, a gle, nema nas, ili nas treba tražiti na nekoj drugoj, trećoj, desetoj stranici ili na dnu nekakvog kataloga. Lara, tvoje iskustvo s ovim? Dakle, ja imam iskustva i s jedne i s druge strane, dakle i kao neko ko prevodi i kao neko ko ne isplaćuje i ne potpisuje ugovore sa prevoditeljima, ali sudjelujem u tom procesu donekle. Dakle, mislim da za mene je uvijek nekako najspretnije dogovoriti neku paušalnu cijenu, znači ne po kartici, ne po stihu, ne po ovom, nego zapravo razmišljam o tome koliko sati rada ja tu utrošim, ili naknadno ili unaprijed pokušam procijeniti. Sati rada su, naravno, uključuje se i to da moram otići, ne znam, u prirodoslovni muzej i tražiti kak se zove, eto, baš onaj leptir u Latinskoj Americi koji je jučer izumro. Recimo, jedan put se sjećam da sam sa ornitolozima smišljala naziv za nekakvu ptičurinu koje više to nema, pa smo to prevodili s latinskog. Mislim, to je sve uključeno u taj posao. Nije to, to ne padne s neba. Mislim, ali to je recimo razina ona koju ljudi upotrebljavaju kad govore o profesorima i kaže, ma šta, taj radi 3-4 sata na školi i ode doma. Niko ne razmišlja o tome da taj profesor mora smisliti testove, dati testove, ispraviti testove, napisati domaće zadaće, ispraviti domaće zadaće, pa onda vraćati neke stvari na doradu, pa ponovo gledati. Mislim, to su sati i sati posla koji je skriven, koji je jednostavno nekako ugrađen u to što mi radimo, ali to je sve nekakvo papirje koje leti po zraku, koje se na kraju u kilaži jastuka možda vidi, ali baš ne cijeni. Ne? Tako je. Tako je, to nije pretipkavanje na hrvatski. Dakle, to nije ono, sad smo dobili upute za frižider, premda i to ne želim podcijeniti, jer treba znati kako se zove ona lampica unutra. Dakle, to nisu stvari koje se daju nekako mjeriti egzaktno, jer smo mi sada preveli 15 rečenica, od kojih je 10 već bilo tradosom ili nekoj translator's memory ugrađeno, pa ćemo mi to sad prekopirati. To su stvari koje su prilagodljive trenutku, slici, publici koje je namijenjeno. Nije svejedno li vi prevodite za trogodišnjaka, petogodišnjaka, sedmogodišnjaka. Mislim, to su tolike razlike da zaista morate vjerovati da taj čovjek, da je to čovjeku posao, da ga on obavlja profesionalno, stručno i da je to umjetnost kreativna u kojoj se interpretacija isto tako mora platiti. Marija, jesi ti imala još nešto za dodati? Pa ne, htjela sam, Lara je dobro rekla da čitanje mora biti način usvajanja nepoznatih riječi. Ja nisam htjela reći da se bježi od, ne, zaista, mislim, to je užasno bitno, da se bježi od arhaizama
i niti da se bježi od teških riječi nepoznatih, da pače. Mislim da je, ja jako puno radim na tome da, da slikovnica bude ishodište za vokabular i da onda ako imamo uljuđeni vuk, da onda razgovaramo, možemo i 20 minuta o tome da je onaj uljuđen, onaj koji je pristojan, pa onaj koji je civiliziran, pa onaj koji je fin i tako. Tako da to mislim, ali postoje tekstovi koji su neprohodno arhaični i postoje tekstovi koji su natrpani, koji su, čini mi se, nepotrebno natrpani stranim riječima ili riječima koje su preteške. A baš je Anita Peti u svojoj fantastičnoj knjizi o čitanju koja je upravo izašla, ona baš piše o tome da zapravo točno se zna koliko kad dijete čita i kad odrasli čitaju, koliko zapravo stranih riječi može biti na jednoj stranici. Znači, to je nepoznatih riječi. Tako da jako je važno i za djecu i za odrasle da imamo taj neki, da nađemo neku mjeru između poznatog i nepoznatog, da nam se onda zapravo nepoznato nadograđuje na poznato, a to će nam se nepoznato nadograditi na poznato samo ako poznatog ima dovoljno. Samo to sam htjela reći i mislim ja jako puno razmišljam o tome i jako sam zapravo sretna i vesela da mogu reći da djeca nakon dosta godina čitanja, nakon što se više godina čitalo u istim grupama, ja točno mogu vidjeti da su to djeca koja su zaista usvojila nove riječi i koja neke riječi baš pamte po slikovnicama i da onda kažu, da će reći, aha, on je uljuđen kao vuk samo zato što se slikovnica tako zvala. Tako da to se ja, baš se to može primijetiti. Samo sam htjela kratko reći, kad sam isto tako davno pisala moj prvi hrvatski rječnik, onda sam pitala neke ljude koji se bave usvajanjem jezika u ranoj dobi i tako dalje, da li postoje neka istraživanja naših udžbenika, njihovog sadržaja, da li su primjerene riječi birane za određene uzraste. I onda unatoč tome što mi imamo stručnjake i imamo stručnjake koji su pisali o tome, gotovo ni jedan autor udžbenika se nije konzultirao sa tim stručnjacima o tome da li su riječi koje koristi u svojem udžbeniku primjerene toj dobi. Dakle, ja tada nisam mogla onako osvrnuti se na neki udžbenik pa pomisliti, aha, ok, znači riječi koje su ovdje unutra su primjerene za dječake i djevojčice od, ne znam, 8 godina. Dakle, to mi nije bila nikakva pomoć u odabiru korpusa za rječnik, jer se kod nas jednostavno ne obazire niko na ta istraživanja, jer naime djeca ne usvajaju jednako u svakoj dobi određene koncepte uopće, a kamoli riječi za te koncepte. Ja sam se samo htjela osvrnuti na ovo s čim sam zapravo donekla i počela, što je Marija apostrofirala, koliko zapravo djeca u toj ranoj dobi uče po tim slikovnicama, po načinu na koji su one pisane, konstruirane i po načinu na kojim se čita. I zapravo imam u zadnje vrijeme jednu dosta poražavajuću spoznaju iz rada sa studentima prve godine i sagledavanja širine, odnosno uskosti njihova vokabulara, čini mi se da je ta prva šansa rada na pismenosti, opismenjavanju, da postanu čitatelji, a ne čitači, kao što Anita Peti kaže u ovoj svojoj knjizi koju je Marija spomenula, koja je doista odlična, znači prva knjiga takve vrste o znanosti, o čitanju, čitanjem do sporazumijevanja, do sporazumijevanja. Čini mi se dakle da ako se propusti ta dob kad oni žele učit i žele usvajat i ne doživljavaju podučavanje, svako podučavanje kao dociranje, ne doživljavaju svaki pokušaj da ih nešto naučite kao atak na njih jer nešto ne znaju, čini mi se zapravo da je situacija dosta onako loša jer ja sam baš nedavno imala friški primjer kad sam studentima dala jednu rečenicu koju su trebali prevesti na engleski, neko je bio dokon. Niko nije znao šta to znači. Onda sam ja rekla, dobro, dokoni, znate šta je dokolica? Ništica. Temperatura je pala ispod ništice. I takve stvari. Mislim, sad mi se možemo zgražati, ja sam odustala od toga, ja sad pokušavam smisliti načine na koji ih podučiti.
na način koji neće biti prenapadan, na koji ih motivirati, znači tako prvenstveno shvaćam svoju ulogu, a takva je uloga, ja mislim, svih nas tu i uloga ove rane književnosti. To ne samo znači da je prva šansa, nego je vrlo često zapravo, nažalost, čini mi se i posljednjama koliko to turobno zvučalo. Zorane, htio si pitati nešto? Sad su mi u glavi, izraz dokon, ja sam ga naučio iz švedskog filma erotskog Čime se bave dokone gospođe, još 7-12 godina. Htio sam pitati nešto, ali mogu... Ne, pa čuju me svi. Pa jel kraj, pa ćemo onda mi... Ja zbog snimanja, ajde uzmem Ok, imam jedno super pitanje jer sam glup. Upotrebljavali ste umjesto prevesti prenijeti na hrvatski jezik. Zašto? Prenijeti? To sam ja vjerojatno rekla, jel? Pa ne znam, kao... Da, vjerojatno zbog ovoga, da, hvala Lara što sam mi objasnila moju misao, zato što prijevod, kad se radi o ovoj vrsti književnosti o kojoj smo razgovarali, ne radi se samo o prijevodu, nego i o prilagodbi. Znači, ono, prevela i prilagodila, preveo i prilagodio, prijevod i adaptacija, pa sam vjerojatno to sumirala kao nekakav transfer iz izvorne kulture i jezika i formata u ciljnu kulturu, jezik i format. U impresu možda, za sad ne. Mislim da smo malo premašili vrijeme, ali ako koji ima koje pitanje, mislim da će svi vrlo rado odgovoriti. Možemo naravno nastaviti to i neformalno. Neformalno dalje. Dobro. Aha, ovo ćeš reći. Ja sam spomenula da je udruga Blaberon uključena u europski projekt Listen, Talk, Spell, Act, pa sam vam htjela samo podijeliti letke da pogledate o čemu se radi. Hvala. A ja vam svima zahvaljujem na dolasku, na pozornom slušanju i hvala mojim gošćama i nadam se da je ovo samo prva u nizu tribina, odnosno okruglih stolova o ovoj važnoj temi. Hvala vam.